Pa te su veze duboke i grade se decenijama. Vi znate kad je osnivan višestranački sistem, da je i tad pokojni Slobak dao nalog Jovici Stanišiću da napravi što više stranaka i da za lidere postavi devijantne ličnosti kako bi on izgledao pravi gospodče. I za mnogih političkih političara i za mnogih političkih organizacija, moram to govoriti bez imalo vijanja, kao i vaša emisija, bez ustručavanja, stoji bivša služba državne bezbjednosti. To je neosporno. I za medija, i za krupnog kapitala, i za politike. I služba i njeni ključni ljudi su stekli ogromnu moć kroz privatizaciju, političku moć, finansijsku, kreiraju procese. I svi koji nisu na liniji službe, oni su predmet stalnih napada. Jer mi smo jedina politička stranka koja se zalaže za lustraciju. Ja mislim, dok god mi ne izvršimo lustraciju i ne pročistimo prije svega pravosuđe, a onda i sve druge strukture, naša ključna politika depolitizacije, profesionalizacija. Ako gdje god potisnete politiku i sporta, nemojte, ako postavite na čelo nekog sportskog udruženja, nebitno, ne mora biti veliki klub, nekog političara, odbornika ili poslanika, on dobija novac iz države i onda kaže, ja napravim neku fakturu, ručak, večeru, dvostruki ugovor, da izvučemo pare. I zato nije cilj da jača taj sportski kolektiv, već da služi za izvlačenje para i za kontrolu. Tako funkcioniše čitav sistem. Mediji koji nisu na liniji službe, niko se neće oglašavati. Ja nikad imam blog koji ima, ne znam, milionske preglede. Ja nikad niko nije smio kod mene da se oglašava, jer bi to automatski značilo da, a ti stojiš sa Vukanom, uništit ćemo te. Dakle, vi znate kako funkcioniše kao i svaki totalitarni sistem. I te veze su duboko premrežene, kao vidite u Crnoj Gori. Andrija Mandić i Knežević su bili uhapšeni. Ja idem da radim razgovor, kažu, nemoj me samo pitati ništa za Dodike, za Vučićem. Da ne prepričavam razgovor, nebitno. Ali, iako je tad, kad su uhapšeni, govorila i Srbije, i Nikolić, i Vučić, sjetite se, ovo, bilo je strašno, strašno, htjeli da sruše Mila, ne smijem govoriti bija kakve imam podatke. Dakle, ide na ruku Milu, iako je to sve vrijeme pokazalo, bilo samo jedna režija i prastava na izborni dan, kako je Milo dobio izbore. Oni ne smiju, čak i ako radi direktno protiv njih i njihovih interesa, oni ne smiju tome da suprotstave. Kakve su tu veze za kulisa? Ne znam, ali ja ne želim ničiju medijsku podršku i nemam, vidite, mezima u Srbiji i ne želim ničiju finansijsku podršku. I ta sloboda koju imate, to je jako opasna. Drugo, sve je ovako umreženo. Mnoge stvari. I taj sistem je zarobljen. Dogod ne raskrstimo taj nakaradni sistem, da kažemo, dajte ljudi, da sudovi sude po zakonu, a ne po političkoj moći. Svako ko se ogriješi, učestvuje u korupciji, u kriminalnim radnjama, mora da odgovara. Vi pozivajte da budu presude maksimalne, da budu odvraćajuće. Kad nekog osudite na 15 godina, oduzmete imovinu. Pet direktora će da razmisli da li će učestvovati u korupcionaškim poslovima. A kad ljudi stiču o 100 miliona afere, prolaze nekažnjeno, svak će reći, daj, grabi koliko možeš, viš da niko ni za što ne odgovara. Dakle, morate osloboditi pravosuđe, a onda je čitav sistem. I graditi jake institucije, a ne jake pojedince. Ja ne želim, ovdje to bi mnogi željeli, vidim, dakle, pokušavaju da kažu, ajde, uključi se u politiku. Ne želim da se uključujem političke procese. Ja živim u Trebinju, Republici Srpskoj. Imam državljanstvo Srbije. Ali ne želim da ovdje budem bilo čija meta za potkusurivanje, da neko mene koristi za političke obračune i da sutra budem neke funkcije da snosim političke posljedice. To nije časno. Ako živite u Trebinju, ne mogu ja reći ko će biti u Starom gradu ili Zrenjaninu gradonačelnik i doći da glasam. Šta ako sutra Vučić, kad bi ja legalizovao i pristao na to, i ako su mnogi pristali, šalju glasače kad su ovdje izbori vidjeli, sve što nije bitan broj, bitna je model na koji se to radi. 10.000 ljudi u Beogradu živi porijeklom iz Trebinja. Ili su rođeni, ili su njihovi očevi majke iz Trebinja. Šta Vučić kaže, vas 5.000 odlazi da glasa, a kod nas glasačko tijelo na izbor izađe 18.000. On odlučuje ko će pobijediti. I ne smijete, to mislim da nije dobro. Mi treba da budemo, imamo bratske odnose, da imamo zajedničku privredu, nastupamo na trećim tržištima, imamo, ne znam, proizvode, međusobno se ekonomski i finansijski pomažemo. Srbija kod nas, moram reći to pošteno, sad su dali milion maraka bileći. Mnogo je novaca došlo iz Srbije, neki su Srbije nestali bez traga. Recimo, dali su 5 miliona za put preko Čemerna, te novac je nestao. Dosta je pomoći stiglo direktne finansijske iz Srbije, od vlade Srbije, moram reći hvala Srbiji, prije svega narodu koji je to obezbijedio. Za mnoge projekte, u Drvaru, i da ne nabrajamo, sad se pravi autoput za Bijeljinu, dobri dijelo Srbija finansira.
ali većina tih novaca misteriozno nestaje. Ja kao poslanik ne mogu da dobijem odgovor na pitanje, Srbija dala 5 miliona za put preko Tjentišta, sad su tamo poginuli ljudi, gdje su pare? Nema odgovora. Nestale.